Zajednički granični prelaz i most Bratoljub između Ljubovije i Bratunca biće otvoren do kraja marta. Najavili su Ljuboviji potpredsjednica vlade i ministarka građevinarstva Zorana Mihajlović i ministar komunikacije i transporta Bosne i Hercegovine Vojn Mitrović. Najpre su kod mosta Bratolju potpisani sporazumi za izgradnju zajedničkog graničnog prelaza između Srbije i Bosne i Hercegovine, kao i održavanje i rekonstrukcije 11 mostova. Mostovi nas spajaju i omogućavaju povezivanje ljudi i čitavih regiona, istakla je potpredsjednica vlade i ministarka građevinarstva Zorana Mihajlović. Ovaj most jeste završen 2017. godine, ali da bi zaista bio u funkciji i da bi zaista ljudi mogli da ga koriste i da bi mogli da stavimo u funkciju vrlo brzo jednu bescarinsku zonu, onda upravo ovi sada radovi jesu nekako najvažniji, a to je da se završe do marta i da imamo granični prelaz prve kategorije i da mogu ljudi nesmetano, dakle ljudi i roba, da mogu nesmetano da prelaze ovaj granični prelaz. Da omogućimo da se narodi povezuju, zato što je regionalno povezivanje negde najvažniji način i uslov razvoja bilo koje države, pa i naših država. I to jeste i politika predsjednika Srbije i politika vlade Republike Srbije, a to je da što više povezujemo naše narodi, da što više povezujemo naše regione. I nije samo ovaj sporazum važan u smislu graničnog prelaza koji smo danas potpisali, važan je jednako i sporazum o 11 mostova koje ćemo zajedno rekonstruisati, 5 mostova na Drini će rekonstruisati i održavati Republika Srbija. Ja mogu da informišem da je za već nekoliko mostova završena projektno-tehnička dokumentacija, da je novac obezbeđen u budžetu Vlade Republike Srbije 15 miliona evra u naredne 3 godine. Isto tako i Bosna i Hercegovina će ostali broj mostova rekonstruisati. Mostovi nas spajaju, mostovi su nas možda nekada i razdvajali, ali to jeste prošlost, mostovi nas pre svega danas spajaju. Ali kad govorimo i o drugim infrastrukturnim projektima koje radimo i sa jedne i sa druge strane Drine, ne mogu da ne pomenem da danas ako govorimo o povezivanju, regionalnom povezivanju Srbije sa Bosnom i Hercegovinom, Srbije sa Republikom Srpskom, onda mi slobodno možemo da govorimo o broju od 1,7 milijardi evra. Jer Srbija radi i gradi autoput Sremska Rača-Kuzmin, odatle ćemo, verujem, zajednički da radimo na rekonstrukciji puta od Rače do Bjeljine. Srbija također danas radi brzu saobraćajnicu i autoput Ruma-Šabac-Loznica i to nam je također važno za ovaj kraj. Srbija će raditi i brzu saobraćajnicu Sepčevići-Badovinci. Srbija se trudi da napravi što više kontakata i da što bude bliža u spajanju dve države. To nije mali novac, ali u putnom i drumskom saobraćaju ogroman novac za sve nas. Sa druge strane, gledamo i nalazimo načine i radit ćemo na tome zajedno da obezbedimo i železničku vezu između Beograda i Sarajeva. Potreban je priličan novac za tako nešto, ali je to jednako važno. Sa druge strane, mislim da u narednom periodu možemo očekivati i rast i trgovine i usluga i svega onoga u stvari što ove ljude, što ovim ljudima čini uslove života boljim, da ostanu da žive ovde, a da mi imamo jednu razvijeniju i jednu i drugu državu. Hvala.